Stefan Goranović prati ovaj skup. Stefane, usvojena je, dakle, kao što smo rekli, ta deklaracija o slobodnoj i samostalnoj Republici Srpskoj. Što to prema tekstu koji je usvojen znači? Mirjana, ova deklaracija već nekoliko dana ne prestaje da diže prašinu ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i van njenih granica. Stigle su brojne osude, ali ipak ovde je jednoglasno usvojena i tek jutros je postala poznata javnosti. U tekstu deklaracije stoji kako se proteklih godina od završetka rata u BiH prema mišljenju ljudi iz SNSD-a neustavno i protivzakonito po volji visokih predstavnika međunarodne zajednice u ovoj zemlji prenosila nadležnost po nadležnost za nivo entiteta na nivo države Bosne i Hercegovine. To je nešto što mnogo smeta ne samo članstvu SNSD, ali pre svega Miloradu Dodiku. On je podvukao, iako je nerado govorio o kojim se nadležnostima tačno radi, da Ustav Bosne i Hercegovine propisuje tačno 9 nadležnosti koje su na nivou države i sve ostalo bi prema njegovim rečima trebalo da bude na nivou entiteta Republika Srpska. Poseban trn u oku za Milorada Dodika je Visoki sudski i tužilački savet, ali i tužilaštvo i sud Bosne i Hercegovine. Rekao je da bi u naredne 2 godine trebalo pozvati stručnu političku javnost, nevladine organizacije i sve zainteresovane građane da se uključe u raspravu kako bi se, kako je rekao, te nadležnosti vratile na nivo entiteta Republika Srpska. Oni su dali rok do 2017. godine i potom će, kako su oni rekli, biti organizovan referendum o državnoj samostalnosti Republike Srpske. Evo kako je to Milorad Dodik nakon završetka sabora saopštio novinarima. Jasno smo se opredijelili ovde kroz deklaraciju o slobodnoj i samostalnoj Republici da želimo da gradimo svoj status u okviru Bosne i Hercegovine. Ali očigledno da se ignorisao naš dejtonski status. I u tom pogledu smo jasno rekli da ukoliko do 17. godine ne bude vidljivih i osjetljivih, odnosno osjetnih elemenata stabilizacije Republike Srpske u skladu sa Ustavom, a to znači da se mnoge otete nadležnosti moraju vratiti, da će u 18. godini Republika Srpska provesti referendum o svom statusu i utvrditi svoj status. Predlog će biti samostalna država. Treba napomenuti kako je ovo tek stranački dokument koji je usvojen u stranci Milorada Dodika. Oni ga neće slati na potvrđivanje, na primjer, u parlament Republike Srpske ili u BH parlament, ali treba napomenuti kako je Milorad Dodik u više navrata rekao da će njegova stranka i on sam poštovati Dejtonski ustav Bosne i Hercegovine, ustav koji važi u ovoj zemlji od završetka rata. Međutim, taj referendum nikako ne nalazi upori u ustavima koji su na snazi u Bosni i Hercegovini. Pa sam zato Milorada Dodika pitao kako je moguće da najavljuje referendum, iako je to tek u okvirima ove stranke, kako je moguće da se referendum uopšte i pominje kada ga nema ni slovom u ustavima u Bosni i Hercegovini. Predviđa zakon Republike Srpske, ustav Republike Srpske i to je sasvim dovoljno. Mi ne provodimo referendum na nivou Bosne i Hercegovine, nego provodimo Republike Srpske. Zakon koji smo usvojili predviđa način na koji to možemo da uradimo. Narodna skupština donosi odluku o obaveznom ili neobaveznom referendumu. U ovog slučaja to će biti obavezan referendum.